Kupujte s povjerenjem. Iverex projektuje i proizvodi najsavremenije opremljene kuhinje i plakare po vašoj mjeri i želji. Vaš Iverex. Živinice, magistralni put BB, telefoni 035 773 845 i 773 846. Emisiji Crno i bijelo donosimo. Za više od 7000 zaposlenih u osnovnom i srednjem obrazovanju od danas važi novi kolektivni ugovor. 3 godine poslije protesta, da li se šta promijenilo? Zakon o porezu na dobit Federacije Bosne i Hercegovine, usvojen danas, na snazi od jučer. Sloboda odigrala neriješeno protiv Karvine iz Češke. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U svim Beko shopovima i kod ovlaštenih distributera u toku je velika akcija. Mašina za veš Beko 9 kg 1200 obrtaja A+++ 799 km. Sušilica kondenzacijska 7 kg 15 programa 644 km. Mašina za suđe Beko 12 setova 5 programa 527 km. I još preko 50 artikala. Akcija traje do 1. marta. Beko, oficijalni partner odlične ponude. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Potpisan je kolektivni ugovor za oblast osnovnog i srednjeg obrazovanja u Tuzlanskom kantonu. Radnička prava nisu umanjena. Povećan je dodatak na platu na ime prekovremenog rada. Uvedene su i nagrade za nastavnike koji ostvare nadprosječne rezultate, ali još mnogo toga. Za više od 7000 zaposlenih u osnovnom i srednjem obrazovanju u Tuzlanskom kantonu od danas važi novi kolektivni ugovor. Socijalni dijalog trajao je nekoliko mjeseci, iznjedrio je tekst kojim su zadovoljni i sindikati i vlada. Kolektivni ugovor važit će godinu dana, ugovorene su kategorije poput prijevoza i regresa. Minimalna plata je povećana sa 380,25 na 406,56 konvertibilnih maraka. Tokom trajanja socijalnog dijaloga, posebna pažnja posvećena je zaposlenicima kojima je prestala potreba za radom, a koji se zbrinjavaju kroz komisije za tehnološki višak. Povećan je i dodatak na platu na ime prekovremenog rada sa 30 na 50%. Uvedene su i posebne nagrade za nastavnike koji ostvare nadprosječne rezultate. Uspjeli smo izdefinisati način zapošljavanja kvalitetno, uspjeli smo definisati povremene i privremene poslove što do sada nije bilo, radno vrijeme smo izdefinisali do kraja, plaćeno odsustvo smo izdefinisali na bolji način dogovorili nego što je to bilo do sada. Uveli smo i mogućnost sistematskog pregleda za sve zaposlenike, preventivno sistematskog pregleda koji do sada nije bilo. Kada je riječ o regresu ili naknadi za korištenje godišnjeg odmora, on je planiran u iznosu od 50% prosječne plate, no ostavljena je jedna klauzula u kojoj je predviđeno da ukoliko je kanton poslovao negativno, da taj iznos isplati u iznosu ne manjem od 25%. Mogu reći da je ovo definitivno maksimum mogućeg u ovom momentu. I s jedne i s druge strane, znači radnici nisu oštećeni, a ni vlada nije u situaciji da ulazi u neke nove deficite sa uvođenjem u neka prava koja do sada nismo imali. Ono što me posebno raduje je da su i sindikati imali razumijevanja kada je u pitanju financijska stabilnost budžeta. Dakle, pored činjenice da smo nastojali da stečena prava radnika ne budu umanjena, mi smo obostrano insistirali na činjenici da naš budžet ne smije biti ugrožen i smatram da smo došli do jednog zaista kvalitetnog teksta. Sa predstavnicima vlade Tuzlanskog kantona, resornim kantonalnim ministrom, otvorena su i pitanja stvaranja boljih uslova zaposlenih u osnovnom i srednjem obrazovanju, radovi na infrastrukturama, škola, opremanju i sl. Dakle, mi smo kroz jedan vrlo kvalitetan socijalni dijalog došli do ovog teksta i preko blizu 4000 radnika u ustanovama osnovnog obrazovanja imaju sigurnost i mi ćemo u narednom periodu raditi na poboljšanju ekonomskog materijalnog statusa radnika.
Kako bi se kreirali što bolji uvjeti kako zaposlenih, tako i učenika, IPA programom prekogranične saradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora 2014-2020. odobren je projekat međugranične saradnje Tuzlanskog kantona i Brodsko-posavske županije u Republici Hrvatskoj. Ukupna vrijednost projekta je više od 3 miliona konvertibilnih maraka. On između ostalog predviđa toplifikaciju i podizanje stepena energijske efikasnosti u 6 škola na području našeg kantona. Od ukupno predviđenog iznosa sredstava Tuzlanskom kantonu će pripasti 50% ili oko 1,6 miliona konvertibilnih maraka, a obaveza vlade Tuzlanskog kantona je da tokom tekuće godine osigura inicijalna sredstva iznosu od 234.000 konvertibilnih maraka. Prije 3 godine zapaljena je zgrada Soda Sog, gdje je bilo sjedište tadašnje vlade Tuzlanskog kantona, kao rezultat protesta nezadovoljnih radnika i građana. Vlade nekoliko kantona podnijele su ostavke. Nakon toga došle su ekspertne vlade, formirani su plenumi građana, ali i sindikat solidarnosti Tuzlanskog kantona. Upravo ovaj sindikat danas je organizovao mirno okupljanje građana pred zgradom Soda So kako bi se prisjetili dešavanja iz 2014. godine. Članovi sindikata kažu da je danas, 3 godine poslije, situacija u državi još gora, sve više nezadovoljnih i gladnih. Trebao bi biti makar malo optimističan, ali vjerujte, nema optimizma. Sve gora i gora situacija, mi to osjetimo radnici. Gledam sinoć Fadla Novalića gdje kaže prosječna plata u federaciji 830 maraka. O kojoj je prosječna plata 830 maraka? Ovo je strašno. 10 je firmi gurnuti u stečaj. Ubijeno je dostojanstvo radnika. Vidite vi da radnici ne smiju da izlazi. Iako radnici tvrde da se od 2014. godine i masovnih protesta u našoj zemlji, posebno u federaciji, ništa nije promijenilo, statistički i ekonomski pokazatelji ipak govore drugačije. Broj zaposlenih znatno je porastao, a prema podacima službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine, u maju 2016. godine na području našeg kantona bilo je 94.126 zaposlenih osoba i 91.989 nezaposlenih. Prvi put poslije rata ovaj omjer išao je u prilog broju zaposlenih. Prema podacima Zavoda i službi zapošljavanja u Bosni i Hercegovini, sa 31.12.2016. godine na evidencijama je prijavljeno 510.022 nezaposlene osobe, što predstavlja smanjenje u odnosu na mjesec ranije. Znatno je došlo i do porasta uvoza i izvoza. Ostvareni izvoz iz Bosne i Hercegovine u 2016. iznosio je 9,7 milijardi konvertibilnih maraka, dok je uvoz iznosio 16,26 milijardi konvertibilnih maraka. U februarskim protestima učestvovali su i radnici TTU-a, DITE i AIDE. Danas je većini radnika uvezan radni staž. Stekli su se uslovi za odlazak u penziju. DITA, iako je u stečaju, počela je sa proizvodnjom. Radnici AIDE, odnosno Intrala, su u pogonima, a u okviru TTU-a formirana je nova firma TTU Energetik. No za bolji položaj radnika još uvijek se čeka usvajanje reformskih zakona, poput Zakona o uvezivanju radnog staža, Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju i novog Zakona o stečaju. Demonstracije u Tuzli iz 2014. godine posebno će ostati u sjećanju novinarima, kamermanima, montažerima i svim ostalim uposlenicima radio televizije Slon. Radilo se 24 sata bez prestanka, emitirao se živi program, a sve s ciljem da naši gledatelji i slušatelji iz minute u minutu znaju šta se dešava na ulicama Tuzle i svih drugih bosansko-hercegovačkih gradova. Direktno, bez cenzure i montaže, bez dodataka i uljepšavanja, ali provjereno, s argumentima, svjedočenjima, tragali smo za istinom. Bili smo vaše oči i vaše uši. Bili smo na terenu gdje drugi nisu smjeli biti. Udisali smo suzavac, izbjegavali kišu kamenja, sve kako bi vijesti stigle do vas, naših gledatelja. 3 godine poslije donosimo priču o februarskim protestima iz našeg ugla.
Protesti u Tuzli, koji će se kasnije prenijeti na druge bosansko-hercegovačke gradove, počeli su mirnim okupljanjem nekoliko stotina nezadovoljnih radnika 4. februara 2014. godine ispred zgrade suda u Tuzli, u kojoj je bila smještena vlada Tuzlanskog kantona. I tada se nije činilo da će već 5. februara početi sa paljenjem guma, masovnim okupljanjem obespravljenih radnika, nezadovoljnih penzionera i studenata. Tražila se informacija više, a na zahtjev prva je odgovorila Radio Televizija Slon. Događaji na terenu diktirali su i dinamiku posla. Kreće emitovanje vanrednog živog programa bez posebnih priprema voditelja i reportera koji su se nalazili na terenu. Svaka dva sata bukvalno smo realizirali nova izdanja vanrednih vijesti bez prethodne pripreme, bez košuljica i bez papira. Budući da nismo znali šta će svaki naredni sat nastupiti u javljanjima naših novinara sa terena i kako će se situacija odvijati. Ono što je posebno karakteristično za demonstracije iz februara 2014. godine je telefonsko uključenje tadašnjeg premijera Tuzlanskog kantona Seada Čauševića, koji je u našim vanrednim vijestima uživo dao ostavku. Svi oni koji nisu bili na ulicama Tuzle 7. februara, kada je zapaljena zgrada suda SU, zgrada tadašnje općine Tuzla i kamenovana zgrada kantonalnog tužilaštva, sve su to pratili zahvaljujući našim vanrednim informativnim emisijama, web stranici te kablovskim vijestima koje su se mijenjale u svaku novu informaciju koja je pristizala sa terena. Ono što je bitno jeste da je bilo na neki način teško sačuvati emocije s obzirom da smo naravno kao i svi građani pratili šta se dešava na naše oči. Za mene je taj moment bio kada je zapaljena zgrada tadašnje općine Tuzla. Vijesti koje su tada trebale trajati 15 minuta trajale su sat vremena jer je pred samu objavu stigla dojava da sa naše kamere na Ilinčici imamo snimak općine i tada je zgrada i zapaljena. Izvještavanje sa mjesta događaja za svakog reportera Radio Televizije Slom bio je izazov. Bio je to izazov i za kamermane, montažere, tonce i sve oni koji su učestvovali u realizaciji živog programa. Vremena za montiranje materijala nije bilo. Sve ono što se bez greške snimilo na terenu emitovano je bez prethodne montaže. Naša medijska kuća je bila izvor pomoći tehničke svim televizijama koje izlazile van naših granica. Tako da smo mi imali posebne kancelarije, posebne montaže za novinare iz Francuske, iz Slovenije, iz Velike Britanije, jedan dio iz Srbije koji su znači u našim prostorima boravili, koristili su našu opremu, koristili su znači naše snimke naših znači kameramana sa terena da bi ta informacija što brža i što kvalitetnije znači bila prezentovana i u svjetskim medijima van naših granica. I upravo zahvaljujući Radio Televiziji Slon, izvještavanje sa februarskih protesta, makoliko bilo teško i izazovno, postavilo je nove standarde u realizaciji televizijskog programa u medijima ovog regiona, koji će se par mjeseci kasnije potvrditi tokom izvještavanja o nezapamćenim poplavama u Tuzlanskom kantonu. Naši novinari za vrijeme demonstracija, slobodno se može reći, bili su ujedno i novinari drugih medijskih kuća, koji su željeli da imaju istinitu, provjerenu i tačnu informaciju. Direktno, bez cenzure i montaže, bez dodataka i uljepšavanja, ali provjereno s argumentima, svjedočenjima, tragali smo za istinom. Bili smo na terenu gdje drugi nisu smjeli biti. Udisali smo suzavac, izbjegavali kamenu kišu, sve kako bi vijesti stigle do vas, naših gledatelja. I ispit smo položili, jer volimo kad nas slušate i gledate, jer smo Radio Televizija Slon, tim na vašoj strani. Hvala vam za povjerenje, a mi ćemo i dalje biti vaše oči i vaše uši 24 sata dnevno, 7 dana u sedmici. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine podnio je zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o porezu na dobit zbog njegove retroaktivne primjene. Zakon je svojom retroaktivnom primjenom državi dao veću sumu novca kojim su mogla biti otvorena nova radna mjesta, dodali su iz Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine.
Poslodavcima se uveliko umanjuje sposobnost daljeg investiranja, tehnološkog napretka, što ima negativne posljedice na dalja ulaganja u ekonomiju i razvoj Bosne i Hercegovine. Ugrožen je nivo zaposlenosti, budući da jedan zaposleni od punih efektiva svog rada pola radi za državu, a pola za sebe. Sve su ovo, prema mišljenju Udruženja poslodavaca Federacije, negativne posljedice zakona o porezu na dobit. Zbog toga su i tražili da se preispita njegova usklađenost sa Ustavom Federacije, jer je između ostalog pomenuti zakon stupio na snagu 7. marta 2016. a primjenjuje se od 1. marta iste godine. Ovdje se radi o tome da se eksplicitno navodi da se radi o retroaktivnoj primjeni zakona. Kod retroaktivne primjene zakona postavlja se pitanje da li mi živimo u društvu u kojoj postoji pravna sigurnost. Ne samo kod zakona o porezu na dobit. Ovo je nešto što se može reflektovati na donošenje bilo kojeg zakona. Zamislite kako bi to bilo da sutra neki zakon koji se tiče potpuno neke druge oblasti se donese danas i kaže se da će on važiti od prošle godine. Dunović tvrdi da se ovdje ne radi o ugroženosti poslodavaca, već građana Federacije Bosne i Hercegovine. Mora se voditi računa o tome da se svaki negativni financijski uticaj na poslodavca automatski reflektuje i na radna mjesta, radnike koji su zaposleni u realnom sektoru, dodao je. U konačnici moguće je smanjenje, a ne povećanje prihoda, jer bi zapošljavanja bila smanjena, moglo bi se itekako odraziti na negativna kretanja u samoj privredi Federacije. Imali smo priliku da se pohvalimo da je stepen razvoja ekonomsko-socijalnog dijaloga kod nas bio na evropski visokom nivou. Nažalost, u zadnje vrijeme nismo zadržali taj nivo i kao jedna od posljedica toga je i činjenica da smo na ovaj način morali da zaštitimo svoja prava. Vlast je retroaktivnom primjenom zakona uzela značajnu sumu novca od poslodavaca s kojim se moglo otvoriti oko 2000 radnih mjesta. Taj novac će prebaciti u budžet kantona, čime će u stvari nahraniti administraciju. I kad to sad malo pogledamo u svjetlu čitave ove reformske agende, ovih prilika koje su ovdje, znači, jedan od glavnih ciljeva reformske agende je rasterećenje privrede, poboljšanje poslovnog ambijenta i u svemu tome nam uzimaju jedan investicioni potencijal i daju administraciji, a opet jedan od ciljeva agende je smanjenje administracije, optimiranje administracije itd. Na Ustavnom sudu kao posljednjoj liniji odbrane je da utvrdi da li je zakon o porezu na dobit u skladu sa Ustavom. Ukoliko Ustavni sud odluči da zakon nije ustavan, moći ćemo vidjeti čija je nadležnost da postupi u skladu sa presudom ili u slučaju da je zakon u skladu sa Ustavom da vidimo koje mjere će podnijeti država da zaštiti sve ljude koji rade u realnom sektoru. Dunović smatra da je problem u pojedinim parlamentarcima i stranaka na vlasti koji su zloupotrijebili instituciju parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U okviru trećeg glavnog ciklusa priprema u Antaliji, fudbaleri Tuzlanske Slobode danas su odigrali prvu pripremnu utakmicu sa ekipom Karvina iz Češke, koja je završena rezultatom 1:1. Najprije je Sloboda došla u vodstvo preko Ismara Tandira, koji je bio precizan sa bijele tačke, nakon što je početkom drugog poluvremena mladi Edis Smajić izborio 11 terac. Radost Tuzlaka nije dugo trajala, jer samo nakon 15 minuta igre Česi iz prekida dolaze do izjednačenja. Ovo je bila odlična prilika za uigravanje crveno-crni sa tušnja i otklanjanje pojedinih nedostataka, kako bi ekipa što spremnije dočekala predstojeći proljetni dio prvenstva u BH Telekom Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Naredni prijateljski susret u Antaliji, fudbaleri Slobode igraju u petak 10. februara sa fudbalskim klubom Torpedo iz Gruzije. Prema podacima prognostičkih modela, početkom naredne sedmice još uvijek će preovladavati nestabilno vrijeme sa kišom koja će uz pad temperature preći u susnježicu i snijeg, pretežno na planinama, mada ne treba isključiti mogućnost snježnih padavina i u nižim područjima. Od danas će vrijeme biti stabilnije uz slabije povremene padavine, nešto izraženije na zapadu zemlje i u Hercegovini.
Nestabilno vrijeme sa snijegom u višim predjelima Bosne i kišom u Hercegovini i na sjeveru Bosne prevladavat će ovih dana. Danas je na jugu zemlje zabilježeno blago smanjenje oblačnosti kao i kraća sunčana razdoblja. U Bosni će se zadržati i dalje pretežno oblačno sa povremeno slabim snježnim padavinama u centralnim područjima. Od četvrtka poslije podne pa do 20. februara na jugu zemlje očekujemo kišu, a u jugozapadnoj Bosni i snijeg. Nešto veće količine padavina moguće su 15. i 16. februara. U Bosni od četvrtka pa do 20. februara više padavina moguće u zapadnim i sjeverozapadnim područjima. Najmanje padavina očekuje se na području Posavine. Očekivane padavine u ovom periodu u Bosni uglavnom će biti u obliku snijega ili susnježice. Minimalne temperature zraka u drugoj sedmici februara kretat će se od -6 do 4 stepena Celzijusa u Bosni, a u Hercegovini i do 7 stepeni Celzijusa. Maksimalne temperature zraka u ovom periodu kretat će se između 0 i 6 stepeni Celzijusa u Bosni do 12 stepeni Celzijusa u Hercegovini. Početkom sljedeće sedmice doći će do blagog povećanja temperature zraka, tako da minimalne temperature samo ponegdje će biti ispod nultog podjoka. Maksimalne temperature kretat će se do 10 stepeni u Bosni, a u Hercegovini i do 14 stepeni. Jutro će od sredine sedmice biti hladnije, a uz redovnu pojavu mraza, koji bi u unutrašnjosti mjestimično mogao biti jačeg intenziteta, naročito nakon vedrih noći. Tokom dana maksimalne vrijednosti temperatura dostizat će od 0 do 4 stepena Celzijusa u Bosni, na jugu između 5 i 10 stepeni Celzijusa. Ozimi usjevi nastavit će prezimljavanje u povoljnim okolnostima, a vodni režim zemljišta djelimično će se popraviti uslijed padavina. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Hvala na pažnji i do gledanja.